Tvorac serije Budva na Pjenu od Mora Mima Karadžić najavio je da će serija verovatno nastaviti da se emituje na televiziji Prva. Tvorac serije Budva na Pjenu od Mora Mima Karadžić trenutno pregovara sa Prvom srpskom televizijom o ponovnom emitovanju popularnog TV formata na ovoj televiziji. Prve 2 sezone emitovane su na Prvoj, a treća je trebalo da se emituje na Novoj, koja nije dobila nacionalnu frekvenciju. Serija je trebalo da ide na Novoj da je dobila frekvenciju. Pošto se to nije dogodilo, emitovaće se na nekoj od najgledanijih nacionalnih televizija. Najverovatnije da će to biti Prva. Inače, Nova je vrlo transparentno predstavila program i programsku šemu, ali očigledno da ljudi iz RRA nisu prepoznali kvalitet, ispričao je Mima. Inače, ova serija košta neverovatnih 1.300.000 evra, čak 100.000 više od proizvodnje Sulejmana.